Kovač, gledate Vox Populi. Gost televizije Nikšić večeras je Dragan Bojović, državni sekretar u Ministarstvu prosvjete, nauke i inovacija. Dobro večer i vama i hvala što ste izdvojili vrijeme za televiziju Nikšić. Hvala vama na pozivu. Veliki pozdrav uvaženim Nikšićanima i Nikšićankama i veliki pozdrav svim gledaocima vaše televizije. Hvala vam. Dosta toga imamo večeras da pomenemo kroz emisiju, a krenut ćemo do onih možda najaktuelnijih dešavanja u obrazovnom sistemu Crne Gore. Ministarstvo prosvjete nedavno je najoštrije osudilo nastup direktora osnovne škole iz Plužina Milutina Miričića i iniciraće da školski odbor utvrdi njegovu odgovornost zbog govora na protestu zbog crnogorske podrške rezoluciji o Srebrenici. Recite nam, da li imate neke nove informacije kada je ovaj slučaj u pitanju i da li ima nekih povratnih informacija iz školskog odbora? Pa nemamo još uvijek nikakve informacije. Zapravo ovdje je riječ prvenstveno o stavu ministarstva da nosioci javnih funkcija u obrazovanju, pa i generalno prosvjetni radnici, uz uvažavanje, naravno, slobode izražavanja i slobode protesta i tako dalje, bi ipak trebalo da se uzdrže od bavljanja dnevno političkim temama. Mi insistiramo na tome da obrazovanje konačno oslobodimo od dnevne politike, bez obzira koliko krupno neko pitanje može da bude. Prosto zbog toga što želimo da izbjegnemo one podjele koje su se desile, politizaciju obrazovnog sistema, korišćenje obrazovnog sistema u partijske svrhe, partijska zapošljavanja itd. Sve to želimo da izbjegnemo jer obrazovni sistem mora da bude oslobođen toga. Tu su naša djeca, tu su roditelji sa različitim političkim profilacijama. To je jedan sistem koji ne dozvoljava da se instrumentalizuje politički, jer kako se nam i ove protekle decenije pokazala, svaka takva vrsta instrumentalizacije ide na uštrb obrazovanju i kvalitetu obrazovanja i kvalitetu obrazovnog sistema. I u ovom slučaju, to je moj lični stav, ja mislim da je ovdje riječ više o jednoj nezgrapnoj formulaciji možda uvaženog gospodina. Ja još nisam sreo, nezavisno od bilo koje nacionalnosti, bio da je Srbin ili Crnogorac itd., čovjeka koji nema poštovanje, uvažavanje prema državi Crnoj Gori, prema njenoj istorijskoj vertikali. Mi se nekako svi ponosimo time da je ona stečena kroz viteštvo, kroz junaštvo, kroz veline. Druga je dimenzija sad i druga je priča koliko mi nosimo taj sistem vrlina, sistem vrijednosti koje su nam ostavili naši preci, i to je potpuno druga dimenzija. Ali kažem, postoji to vrsta uvažavanja. Ovdje je bilo možda i odgovor na neku situaciju koja je izazvana određenim političkim stavom i političkim dešavanjima koje izazivaju opravdani revolt kod jedne grupe građana, ali kažem, dnevnu politiku ipak treba distancirati od obrazovnog sistema zato što nam je to nasušno potrebno jer obrazovni sistem mora da se vrati svojim temeljima. Ovdje naravno je riječ o tome da će školski odbor odlučivati po trenutnom zakonskom okviru. Školski odbor odlučuje da li kako se odnositi prema određenim aktivnostima direktora. Oni razrešuju imenu i direktor i tako dalje. I oni će odlučivati u tome. Mi kao ministarstvo možemo nešto da sugerišemo, ali nemamo pravo da odlučujemo umjesto njih. To nije najadekvatnije rešenje. Ministarstvo po trenutnom zakonskom okviru ima samo izgleda odgovornost, ali nema mogućnost da sprovodi politike, zato pošto po ovom sadašnjem rješenju mi i nemamo mogućnost da sprovodimo naše politike na adekvatan način, zato što to i nema mogućnost ni imenovanja u prosveti. Koliko je to paradoksalno, to da je jedna krovna institucija nema mogućnost sankcionisanja određenih stvari ili prosto djelovanja? To je bilo početno možda i dobra ideja, u smislu da se postigne veća autonomnost na nivou škola, ali sa druge strane se pokazalo kao vrlo nefunkcionalno rješenje, jer mi svakodnevno imamo nedovoljno dobru funkcionalnost tih školskih odbora. Ljudi neće da budu dio školskih odbora, moraju da podnose Agenciji za sprečavanje korupcije izvještaje, nemaju nikakvu naknadu za rad u školskim odborima. To je veoma odgovoran sa druge strane posao. Mi svakodnevno imamo da nam određeni broj školskih odbora ne funkcioniše.
onda to se odražava na funkcionisanje čitave institucije. S druge strane, kad god se desi bilo kakav problem u školi, što je razumljivo, obraćaju se svi ministarstvu. S druge strane, ako se traži da mi riješimo neki problem na nivou školskih institucija, mi to ne možemo jer je takav zakonski okvir. I mislim da u tom pravcu i treba, naravno čuvajući autonomiju školskog sistema, ali treba vršiti određene promjene gdje će se omogućiti da oni koji su najodgovorniji u sistemu zaista mogu i da sprovode politike i da za te politike odgovaraju u okviru obrazovnog sistema. Da. Koliko mislite da može da traje taj proces odluke školskog odbora? Ima li neki vremenski period ili ipak? Pa i nema ni tu preciznih ograničenja. Oni mogu da zasjedu, mogu da ne zasjedu. Uopšte nije to zakonski jasno definisano i regulisano, tako da je to neka vrsta apsolutne autonomije, ali ta vrsta apsolutne autonomije može da dovede do neke vrste i anarhije i nefunkcionalnosti sistema. To je donekle mač sa dvije oštrice. Ono što je također negativan događaj koji je obilježio prethodni period i kome smo svi svjedočili, to je ta slika da tuče, blokade saobraćajnica i nacionalističke pjesme na proslavi polumatura ili matura postaju gotovo svakodnevica u Crnoj Gori. Negdje kulminacija proslave polumature se desila baš u Podgorici, odnosno u osnovnoj školi Vlado Milić, kada su učenici tokom bakljade zapalili krov škole. Kako komentarišete ovako ponašanje učenika i ko po vama nosi najveću odgovornost? Najoštrije, naravno, osuđujemo takvo ponašanje. Mislim, ja razumijem i mi smo svoje vremenu kad smo završavali određene nivoa školovanja, to proslavljali i nekako se osjećali oslobođenim neke obaveze i terete i tako dalje, ali nikada nikome nije padalo na pamet da zapali školu. I to govori o tome da se poremetio, upravo ovo što smo pričali, sistem vrijednosti apsolutno u društvu celokupnom, a onda i naravno u sistemu obrazovanja, da se sada više nema ništa sveto, nema ništa značajno, nema ništa važno, da nekome padne na pamet čak da zapali obrazovnu instituciju. Mi ćemo naravno insistirati da se sprovedu rigorozne sankcije i da se do kraja ispita ovaj slučaj i da se počinioci naravno adekvatno sankcionišu. Ministarstvo je već vrlo brzo pripremilo projekat i spremno je da odmah uđe, naravno čim se obavi postupak javnih nabavki, da uđe u rekonstrukciju tog krova jer ne smije to tako da stoji dugo vremena. Ali ćemo isto tako tražiti da se ta šteta nadoknadi od strane roditelja ili staraoca djece za koje se utvrdi da su počinioci ovog čina i nastavit ćemo da svi akteri budu adekvatno sankcionisani. Zaista ne možemo da dozvolimo i da se pale škole. Ne znam kome je to moglo da padne na pamet, a nekako smo svi krivi su i oni koji su toj djeci omogućili da kupe i prodavali pirotehnička sredstva, do nastavnog osoblja, do nas u ministarstvu, do roditelja. Znači, na sve se to mora obratiti pažnja i takve stvari zaista moraju da se zaustavljaju i da se adekvatno sankcionišu, jer očigledno je da moraju postojati određeni kontrolni mehanizmi, jer potenciranje s jedne strane na pravima i slobodama ljudi je jako važno i dobro, ali s druge strane nekako se zaboravio i onaj nivo odgovornosti koja određena prava podrazumijeva. Pravo nije samo sloboda da ja imam, da mogu da radim nešto, već je to i obaveza i dužnost i ta sloboda moja je ograničena slobodima i pravima drugih ljudi. Ja nemam pravo da rušim tuđu imovinu, da palim ono što je zajedničko dobro i tako dalje. Znači, ta vrsta slobode i prava mora biti definisana jasno. Znači, mi očigledno da moramo, što nevoljno radimo, ali se moraju pojačati kontrolni mehanizmi i uvesti određeni red ako želimo da zaustavimo ovakve pojave koje direktno ugrožavaju integritet ne samo našeg obrazovnog sistema, već i društva u cjelini. A kakav je obrazovni sistem u Crnoj Gori po vama? Pa evo, već smo nekako... I trenutno stanje generalno u obrazovnom sistemu. To nisu samo osnovne i srednje škole, tu je i visoko obrazovanje s jedne strane, ali sa druge strane i vrtići. Kakva je generalna ocjena sistema obrazovanja u Crnoj Gori? Pa već smo otvorili neke probleme koji ukazuju na to da taj
obrazovanje nije baš u dobrom, sistem obrazovanja nije baš u dobrom stanju. Govorili smo i pričali smo o tome da je bilo i politizacije, da se nedovoljno zapravo obraćala pažnja na obrazovanje, sem u ovom smislu da to treba da bude neka glasačka mašinerija koja će podržavati određene politike, ali se nije dovoljno ni ulagalo u obrazovanje. Vidite da je jako malo uopšte izgrađeno novih ustanova, gotovo da se mogu pobrojati na prste jedne ruke, da je malo bilo i rekonstrukcija škola i tako dalje, da se gotovo ništa nije ulagalo u obrazovanje, da su to škola i institucije koje traju ne samo od zadnjih 30-40 godina, nego možda i od posle Drugog svjetskog rata i da je samo na nivou, znači, inventara i imovine nemamo adekvatno ulaganja, adekvatno poboljšanja. S druge strane, vršene su i neke reforme programa na brzoplet, neadekvatan način. Stalno su se reforme vršile na osnovu nekakvih spoljnih zahtjeva, ne vodeći računa o tome šta je primenjivo kod nas u praksi. Dosta je bilo i jednostavno doslovnog preuzimanja i prepisivanja nekih programa koji se primenjuju na nivou Evrope, a da to nije prilagođeno našoj školi i tako dalje. Sve te reforme su dovele do toga da imamo i jedan neadekvatnosti u nastavnom planu i programu, da imamo i neka neadekvatna zakonska rešenja, da, kažem, nije dovoljno ulagano u infrastrukturu, u školsku infrastrukturu, nemamo nove škole, nemamo dovoljno prostora za učenike, nemamo dovoljno adekvatna tehnička i nastavna sredstva i tako dalje. I to je jedan dosta zapostavljen i zapušten sistem. Mi smo intenzivno počeli da radimo za njih 5-6 mjeseci, da prvenstveno u ovom investicionom smislu otvoren jedan investicioni ciklus gdje se krenulo i imam, sad bih mogao da pobrojim mnogo, mnogo takvih projekata koji su otvoreni, koji su krenuli, da se grade nove škole, da se gradi novi vrtici, da se vrši rekonstrukcija postojećih objekata zajedno sa ovom Evropskom bankom za razvoj, zajedno u okviru projekta energetske efikasnosti, uglavnom su obuhvaćene škole. Dakle, vrši se rekonstrukcija i vrši se izgradnja novih objekata na svim nivoima obrazovanja, od vrtića i od škola i od fakulteta. Dalje, nabavili smo računarsku opremu od vrijednosti preko 6 miliona eura i nastojali da opremimo sve škole u Crnoj Gori sa najsavremenijom računarskom opremom. Također je sada već raspisan tender za preko 5 miliona eura za sav školski inventar, jer želimo da zamijenimo sav školski inventar u svim školama gdje je to neophodno, znači sa novim inventarom, jer vi znate da imaju škole koji je inventar negdje stariji po 60-70 godina. Znači, nastavimo da uložimo i investiramo u obnovu, u podizanju nivoa svih tih školskih institucija u kojima naša djeca pohađaju nastavu. Mi imamo s jedne strane problem i da je sve više djece u zadnje vrijeme skoncentrisano u gradovima, da u školama, u centru grada imamo po 1500, 1700 do 2000 djece i da se nastava odvija u 5 smjena, a da su nam seoske škole i tako dalje zapuštene, gotovo prazne. Mnoge sad treba da se primijene vjerovatno nekoj drugoj namjeni. Mi imamo namjeru da što prije, naravno, se izgrade u gradovima nove škole koje bi rasteretile postojeće, ali i da nekako nastavimo da oživimo i ove škole koje su u seoskim područjima. Znate, kada je manje učenika, nastavnici mogu lakše da rade sa njima, kvalitetnije da im obrate pažnju i tako dalje, nego u većim školama. Obično se smatra da ako je u veća škola, ona je poznatija, pa se to u bolji nastavni kadar, ali mislim da je to negdje i pogrešna procjena, zato što nastavni kadar je manje više svuda jednakog kvaliteta, a kada je manje đaka u školama, onda se naravno može više obratiti pažnja i posvetiti djeci veća pažnja. Svakako, znači, nastavimo da podignemo kvalitet koliko je moguće. Fokus naš je i srećom da je fokus i nove parlamentarne većine da obrazovanje mora biti centar i središte u kojima se moraju desiti najveće ulaganja.
Znate da nas je sačekao i štrajk prosvetnih radnika na početku našeg mandata i u jednom trenutku se pomislilo smo mi krivi za sve nevolje koje su zadesile prosvetne radnike svih ovih godina, ali nije naravno bilo tako. Postojala je dobra volja sa naše strane i to se i pokazalo da se i poboljša položaj prosvetnih radnika i u finansijskom smislu i već od 1. augusta bi trebalo da se i uveći plate prosvetnih radnika, što još uvijek nije dovoljno, ali će, ali ipak jedna vrsta posticaja i jedna vrsta pokazivanja brige. Znači, pokušat ćemo da obezbijedimo što bolje uslove na svim nivoima i naravno da podignemo kvalitet obrazovanja na što veći stepen. I naravno, ali sve će to podrazumijeva da ćemo tražiti i bolje ishode, jer od ishoda u obrazovanju, od kvaliteta obrazovanja zavisi i u napredovanju bilo koje oblasti društva. Mi smo pitali građane Nikšića kako ocjenjuju sistem obrazovanja u Crnoj Gori, te šta bi to po njima trebalo promijeniti. Predlažem da čujemo anketu, a onda i da prokomentarišemo. Nekad bilo na visokom nivou, a sad, Boga mi, upitno je. Koliko se razlikuje obrazovni sistem nekad i sad? Čini mi se mnogo. Pa mislim da je pre bio mnogo bolji nego sada. A šta biste promijenili da možete? Na šta biste uticali? Pa više da se vrate stari udžbenici. Drugo ništa. Nije loše. A šta bi se moglo unaprijediti? Imate li uopšte neke segmente koji bi se mogli unaprijediti? Pa ne znam, možda malo više, ne znam, praktičnog dijela. Ne. Meni dobro. Bili nešto preduprijedili, odnosno unaprijedili da možete? Ne, ništa. Ja sam zadovoljna, tako da nemam nikakve primjedbe. Mislim da nepismena djeca izlaze i da potpuno treba nešto, bar jedna da je neka elitna škola, pa ko će u njoj da uči da se ponaša po njenim pravilima. I da se nose uniformi, da se zna ko, gdje pripada. A ovo je... To više nije ono što je nekada bilo. Da možete da mijenjate stvari, na šta bi prvo uticali, šta bi prvo promijenili? Sistem obrazovanja i zakone, a onda sve ostalo. Mislite da su nam neophodne reforme u obrazovnom sistemu? Itekako, itekako. Velike reforme trebaju, ne samo u obrazovnom, nego i uopšte. Mislim da je više fokus na neke, na uspješnost neku bez obrazovanja i mislim da nije baš na zavidnom nivou. Je li to stav i negdje tvojih vršnjaka, odnosno tvoje vršnjačke grupe? Mislim da jeste većine vršnjaka. Tako. A šta biste vi promijenili da možete? Pa mislim da taj školski program bi trebalo se promijeni. Mislim da bi trebalo veći fokus da bude na nekom drugom obrazovanju, nekim bitnim stvarima, nego ovim koji učimo danas. Da se ukinu telefoni, to bi prvo omakle. A ostalo imalo da su stroži profesori, mada djeca su danas bahata. Tako da ni profesori su postali su nemoćni. Nemoćni više nego jednostavno neće više da se bave s tim zato što su djeca bezobrazna, nekulturna, koliko god da ih kući učimo, džaba. Ulica je učinila svoje. Evo, čuli ste Nikšićana, kako komentarišete njihov stav? Pa odlično su Nikšićani locirali probleme koji se dešavaju na nivou obrazovanja. Tačno je da je došao do pada nivoa kvaliteta obrazovanja i tačno je da mi moramo svi da radimo na tome da se podigne nivo kvaliteta obrazovanja. Mislim da to, da se obrazovanje kao sistem ne može posmatrati izolovano od svih ostalih društvenih procesa, da je došlo do jedne komercijalizacije svega i svačega, da je došlo do toga da je u obrazovanju postalo važno kupiti znanje, kupiti diplomu, a znanje se ne može kupovati, ono se predaje, ono se ne prodaje, da tako kažem. Znači, prosto sav ovaj društveni trend, narušavanje sistema vrijednosti, da nam postaje važno da li se neko snašao pod navodnicima ili nije, da postaju idoli antiheroji, da postaju idoli starlete, i da ne kažem kriminalci i tako dalje, a da oni koji su kvalitetni, marljivi, daroviti, talentovani, da su oni na marginama ili nisu interesantni. I zato mi moramo da vratimo taj sistem vrijednosti, da vratimo fokus na kvalitet, na one koji su daroviti, na one koji pokazuju rezultate i na one koji zaista vole znanje i stiču
kvalitetno znanje. Mi, tačno je ovo što građani kažu, da se nekako počelo svoditi to obrazovanje na sticanje ocjene koja će omogućiti da se dođe do nekog zvanja i diplome, bez obzira da li ima iza toga stoji znanje, a to nikako ne treba da bude tako. Znanje mora da bude prvenstveno i djeci u školi treba da nauče kako da uče, kako da stiču znanje, kako da stiču vještine, a ne kako će doći do neke ocjene, pa čak i manipulativnim putem, samo da bi se stekla određena zvanja koja će ti omogućiti da obavljaš neki posao, ali opet ga ne možeš obavljati na adekvatan način ako nemaš znanje, ako nisi stekao znanje. Kažem da se sve temeljne vrijednosti dakle moraju vraćati u naš obrazovni sistem. Ja ne volim da govorim riječ reforma, jer mnogo reformi je bilo, a nisu se adekvatno pokazale. Prije bi moglo da se kaže da se reafirmišu one vrijednosti koje su negdje zapostavljene, one temeljne vrijednosti uz naravno i temeljna znanja, uz naravno neke savremene predmete koje se tiču savremenih zanimanja, informatike, kompjutera, modernih tehnologija koje podrazumijevaju da naše djece budu u toku sa savremenim dešavanjem i savremenim svijetom, ali mi moramo se vratiti i onim temeljnim znanjima i vrijednostima. Nekako i ta podjela na obavezne predmete, izborne predmete, gdje su neki veoma važni predmeti postavljeni izborne i marginalizovani, a onda humanističke nauke su stavljene također po strani. U prirodnim naukama je smanjen broj časova, pa recimo imamo da su biologija, hemija, fizika svedene na po jedan čas nedeljno u pojedinim razredima, da ta informatika recimo se pohađa do određenog nivoa, pa se onda prekida jedna godina, pa se onda nastavlja opet. Nemamo jasno definisane i precizno definisane stvari, ono što treba da bude važno, ono što je manje važno, da djecu rasteretimo što se tiče pretjeranog broja informacija, ali da s druge strane fokusiramo stvari na ova temeljna znanja i na temeljne vještine. I ono što je jako važno, obrazovni sistem nikada i nije samo sticanje znanja, već je i to ima i onu vaspitnu dimenziju izgradnje ličnosti naše djece. To je jako važno da se ponovo vrati vaspitna dimenzija kako bismo sprečavali ove pojave o kojima smo govorili u početku, da djeca više nekontrolisano izražavaju svoja i slavlja i zadovoljstvo i tako dalje, i da se ne poštuje i nema poštovanja ni prema nastavnicima, ni prema školi kao instituciji, ni prema društvu u cjelini. Koliko je politička nestabilnost prethodnih godina u Crnoj Gori, česta promjena vlasti, vlada, ministara, doprinijela ovakvom stanju u prosvjeti? Pa vidite, desila se jedna vrsta demokratizacije društva, što je dobro. U konačnom mi moramo da shvatimo da se moraju dešavati političke promjene i da su političke promjene jedna prirodna stvar i da od različitih vlada ne mora da zavisi i napredak društva, odnosno mi moramo izgraditi tako jake i snažne institucije da te političke promjene neće uticati na funkcionisanje, normalno funkcionisanje i razvoj društva u cjelini. Dobro je da što se s jedne strane desila demokratizacija, desila je sloboda, ali s druge strane to ne smije nikako da pređe u anarhiju, moraju se poštovati određena pravila, moraju se poštovati određeni uzusi, mora se voditi računa o nekom redu i poštovanju zakona i zakonitosti. Zbog toga moramo izgraditi snažne nezavisne institucije i na nivou obrazovanja i obrazovnog sistema, kako te političke promjene ne bi dovodile do toga, do nekontrolisanog ponašanja u bilo kom segmentu društva. Govorili ste i o položaju prosvjetnih radnika. Eto, poznato je da je ministarstvo sa sindikatom prosvjete potpisalo sporazum kojim će prosvjetarima da se uvećaju zarade, prvo od jula pa onda i od septembra. Kakav je vaš odnos sa sindikatom i da li je to bio jedini najveći problem u funkcionisanju koji je to uspješno riješen ili ih ima još? Ima ih još puno problema. Kažem, nije stvar samo u podizanju plata, to jeste značajna stavka. Naravno, prosvjetni radnici moraju imati plate veće od prosjeka.
od prosječne zarade, zato što je to veoma važno zanimanje, ali ovdje su važni i uslovi rada, da se poboljšaju uslovi rada, na čemu također radimo. Mi smo otvoreni kao ministarstvo za to da nam sindikat prosvete bude partner i da zajednički radimo na svim tim stvarima. Nekako nismo u jednom trenutku imali možda baš kvalitetan međusobni dijalog. Imali smo jednake namjere, iste namjere, a nekako se nismo našli ili nije bilo dovoljno povjerenja među nama. Mislim da to povjerenje treba da se izgradi i mi pokazujemo svakim svojim činom i svime što radimo da nam je cilj i da poboljšamo i finansijski status prosvjetnih radnika i da poboljšamo njihov generalni status u društvu i da poboljšamo uslove rada. Mislim da te iste ciljeve ima i sindikat prosvjete i onda je bolje da radimo zajednički na tim, na ostvarenju tih ciljeva, nego da budemo na nekim disparatnim stranama ili da jedni drugima postavljamo ultimatume. Pomenuli ste da vas je dočekao na početku mandata i štrajk sindikata, odnosno štrajk prosvjete, sindikata prosvjete. Međutim, utvrđena je nezakonitost ovog štrajka. Vlada je najavljivala i tužbu. Šta se tu dešava? Pa evo, od početka smo govorili da se na taj način štrajk ne može organizovati i postoje jasan zakonski okvir takav kakav je. On može da se poboljša i mi nismo, naravno, protivnici toga da radimo i na tome i dogovaramo se o tome da se ta zakonska rješenja u štrajku poboljšaju, ali je zakonski okvir takav kakav je i mi smo očekivali da će sud donijeti takvu odluku da štrajk nije bio zakonit. Na tome smo stalno i upozoravali sindikat i u konačnom neprestano smo govorili da mi imamo iste ciljeve i da se možemo dogovoriti bez ikakvog štrajka, da ćemo doći do istih rješenja. Međutim, to nije bilo, kažem, dovoljno povjerenja između nas i nije dovoljno, prije svega, dovoljno povjerenja od strane sindikata prema nama. Ne znam zbog čega tek smo se bili pojavili na ovim pozicijama. Ali se nadam da ćemo te stvari prevazilaziti u buduće, da ćemo se dogovarati, da neće biti potrebno nikakve radikalne mjere preduzimati kao što su preduzimane u ovom periodu i da ćemo dolaziti zajednički do rješenja jer, kažem, ciljevi nominalno treba da su nam isti. To je poboljšanje položaja prosvjetnih radnika. Već sam rekao da je obrazovanje i prosvjeta fokus nove parlamentarne većine i vlade. Mislim da treba da bude fokus bilo koje parlamentarne većine. Mi znamo ili bi trebali da znamo šta znači obrazovanje, da je obrazovanje temelj svih, znači, društvenih procesa i svih daljih aktivnosti, da kada govorimo o školi, zapravo govorimo o društvu u cjelini. Kako će nam škola biti, kako će nam obrazovanje biti, od toga zavisi kako će nam biti i društvo i kako će funkcionisati društvo. I upravo zbog toga treba da vodimo računa o kvalitetu našeg obrazovanja, jer ako to uspijemo, onda ćemo uspjeti da podignemo društvo u cjelini. Vi znate ove razvijene zemlje, one, kod njih je znanje odavno postala najplaćenija roba i mi dolazimo do toga da naši najkvalitetniji kadrovi jednostavno odlaze jer su plaćeni tamo, oni dobiju, uslovno govoreći pod navodnicima, gotov proizvod. Mi gubimo sve ono što smo ulagali u te najkvalitetnije ljude. Mi treba da težimo da ti kvalitetni ljudi ostanu u zemlji i da doprinese prije svega našoj zemlji i da im obezbedimo uslove da mogu da rade, da se razvijaju u svakom pogledu i da potenciramo konačno ono što sam već rekao, na svaki način, i medijski na svaki način, talente, ljude koji postižu izvrsne rezultate. Imamo takvih ljudi, a da se manje, znamo da je medijske atraktivnije se baviti problemima, treba se baviti problemima, ali treba posticati i s druge strane davati dobre primjere. Vidim da na pojedinim institucijama se počinju, odnosno u televizijama se počinju vraćati obrazovne emisije, emisije koje su u fokusu stavljaju određeni kvalitet znanja, koje može gledati čitava porodica i tako dalje. Dugo vremena i to bilo nekako odsutno sa naših programa i na najkomercijalnijim televizijama se isključivo daju reality, daju nekakve zabavne, vrlo problematične emisije sa stanovišta vrijednosti i etičkih i moralnih
i tako dalje. Sve to utiče na svijest i naše djece i cjelokupnog društva. Znači, svi zajednički moramo da poradimo na tome da se počinje fokusirati i stavljati akcenat na kvalitet i na vrijednosti. Svakako o tome ne mogu doprinijeti sve češće pojave lažnih diploma u sistemu i prosvjete, ali i zdravstva, generalno u Crnoj Gori. Ovo je veliki problem. Kako se boriti protiv lažnih diploma? I šta vi radite kada je riječko? Vi ste svjedoci u tome da je Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacije u poslednje vrijeme intenziviralo borbu protiv lažnih diploma. Da smo već od početka ove godine pa do sada je predato 22 krivične prijave zbog sumnje u falsifikat obrazovne isprave. I zanimljivo je da se sada te i falsifikati javljaju i na, ne samo na po pitanju nivoa visokog obrazovanja, već i po pitanju nivoa srednjeg obrazovanja. Tu ih imamo i najviše sada, pa čak dvije po pitanju nivoa osnovnog obrazovanja. Znači, otkrivaju se da postoje falsifikati na svim nivoima. Mi smo, znači, intenzivno insistiramo na tome da se svi ti falsifikati odmah krivično procesuiraju. Formirana je umeđuvremenu i međuresorska radna grupa koju čine pored predstavnika našeg ministarstva i predstavnici Ministarstva pravde, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva javne uprave, Uprave policije, Uprave za inspekcijske poslove, Unije poslodavaca, nevladinog sektora itd. Nastojali smo da uključimo različite moguće sve nivoe kako bismo prvo uspostavili dobru međuinstitucionalnu saradnju unutar države, jer je to jako važno, jer Ministarstvo prosvjete niti je organ gonjenja, niti je organ istrage da bi moglo samo da razotkrije ove pojave. Mi samo ukazujemo kada nam se nađe, kada otkrivamo falsifikat, mi odmah to procesuiramo, ali nam je za to potrebno podrška i drugih institucija, a posebno nam je potrebno podrška drugih institucija na nivou međudržavne i međuregionalne saradnje, jer se lažne diplome obuhvataju različit opseg, ne samo falsifikovane obrazovne isprave, već i kupljene diplome, plagijate i tako dalje. A da bi se svim tim pojavama, da bi se one prevenirale, da bi se suzbijale, potrebno je dobra i međudržavna i regionalna saradnja. I zato je cilj ove međuresorske radne grupe bi trebalo da bude da otkrije najadekvatnije modele kako suzbijati ove pojave i da intenziviramo saradnju sa našim partnerima i prijateljima i iz regiona i iz drugih država kako bismo suzbijali ove pojave. Naravno da je ovo jedna pojava koruptivna koja veoma utiče na integritet našeg obrazovnog sistema i uopšte društva u cjelini. Ako dobijate kadrove koji imaju kupljene diplome, falsifikovane diplome itd., možete zamisliti kakvo znanje imamo stoji iza tih kadrova i koliko one onda ugrožavaju uopšte funkcionisanje sistema u cjelini. Da li je ova međuresorska radna grupa počela da radi? Jeste, počela je da radi. Tek je počela, ali očekujemo da će intenzivirati rad narednih dana i da ćemo što prije doći do određenih modela koji će omogućiti da se što efikasnije suzbije ove pojave. Mm-hmm. Ono što je to možda novina bila ove godine, to su neka određena nova pravila prilikom polaganja eksterne mature i maturskih ispita. Da li su ta nova pravila i izmjene dale neki rezultat? Dale su rezultat da mi nemamo prijavljene slučajeve prepisivanja i tako dalje. Znači i da je proces protekao regularno, što je veliki uspjeh, jer smo imali onaj blam od prošle godine i ko zna koliko je to godina trajalo da su se dešavale takva prepisivanja opšta, da smo onda imali neadekvatne rezultate. Naravno, mi smo morali, nažalost smo morali da pojačamo mnogo kontrolne mehanizme. Izmijenili smo pravilnike, radili smo na tome predano. Onemogućili smo zapravo da bilo kakva ova tehnička pomagala, mobilni telefoni, bubice i tako dalje, se nađu u ispitnom prostoru. Pojačali smo kontrole što se tiče i testa administratora i supervizora čitavog procesa kako bismo
spriječili, suzbili ili smanjili na minimum bilo kakav oblik prepisivanja. Mislim da smo u tome i uspjeli. Ne kažem da možda nije bilo prepisivanja đaka jednog od drugog ili tako dalje, pojedinačnih nekih rijetkih slučajeva, ali što se tiče nekog opšteg prepisivanja ili da je bilo nekakve manipulacije ili da su korištena tehnička sredstva, toga nije bilo. Znači, dobili smo regularan proces. Sada očekujemo da vidimo i kakvi će biti rezultati toga procesa i dobit ćemo adekvatne rezultate. I jako nam je važno da znamo gdje se nalazimo, na kom nivou je naše obrazovanje, jer i ta testiranja treba da najprije služe da bi nama dali odgovore i inpute gdje se nalazimo i šta treba popravljati. Znači, kakvi god da budu rezultati, mi ćemo da narednih dana ih saznamo i da ih objavimo javnosti i da vidimo šta treba raditi i popraviti. Ovaj put će ti rezultati biti adekvatni jer nema svih ovih prepisivanja i ovoga što smo se suočavali proteklih godina. Da pomenemo i izmjene zakona o visokom obrazovanju. One su na čekanju 2021. godine. Ima li nekih promjena? Ima, pokrenula je da radi radna grupa. Mislim da je čak slijedi druga ili treća sjednica radne grupe i ne samo za zakon o visokom obrazovanju, već i za mnoge druge zakonske projekte. Raspisani su javni pozivi, učestvuje i civilni sektor, krenuće i javna rasprava. Znači, većina tih zakona je planirano da se završi do kraja četvrtog kvartala ove godine. Mnogo treba da se radi na tome. Zakon o visokom obrazovanju, na njemu nije moglo da se radi zato što dugo vremena nije funkcionisao i Savjet za visoko obrazovanje. Nije jednostavno bio izabran taj savjet, umeđu vremenu imenovan i Savjet za visoko obrazovanje. Dakle, stvorili su se svi uslovi da se na tom zakonu radi. Nastojali smo opet da uključimo sve zainteresovane činioci, sve relevantne činioci kako bismo došli do što boljeg zakonskog rješenja. Ono što je karakteristično za ovaj zakon jeste da će biti razmatran i model studiranja tokom izmjena zakona o visokom obrazovanju. E sad, da li je upravo, mogu reći, hiperprodukcija ovih diploma master studija posljedica aktualnog modela studiranja u Crnoj Gori? Pa i o tome se treba, ja ne mogu sada prejudiciram do kakvih rješenja će doći radna grupa, ali se mora voditi računa i o tome. Čini se da nekako smo mi počeli da produkujemo te titule, akademske titule, bez nekih jasnih kriterijuma. Svi postajemo magistri, doktori i tako dalje. Sve to lijepo i dobro je da ima ljudi koji nose te akademske titule, ali iza tih akademskih titula treba da stoji ipak jedan određeni rad, određeni radovi, jasno propisani kriterijumi. Mislim da ovi eksperimenti na nivou visokog obrazovanja gdje se sad imamo problema, ne znam se da li je posle 3 godine, šta je, kako je diplomu stekao, kako je stekao posle 4, kako posle 5 godina, to sve još nekako fluidno i treba to jasno i precizno izdefinisati kako ne bismo imali problema i što se tiče upisivanja doktorskih studija kasnije i svega ostalog, jer mi imamo probleme, recimo, da diplome ranijih četvrgodišnjih studija sa tom diplomom se sad u regionu može upisati direktno na doktorske studije. Kod nas to nije moguće. Fali jedna godina, pa pojedine struke opet imaju problem. Pedagoška struka, praktični dio, da li oni mogu da upišu ili ne, primijenjena pedagogija, da li mogu da upišu ili ne. Znači, imamo problemu u različitim oblastima zbog toga što nisu ipak dovoljno precizno definisani ti kriterijumi i mislim da se i na tome mora predano raditi na nivou ove radne grupe. Koliko je važno to sve uskladiti sa tržištem rada, baš zbog ovih stvari koje ste pominjali i odlivom mladih mozgova iz Crne Gore? Veoma je važno. Pa evo, sada se veoma insistira na tom stručnom obrazovanju, na dualnom obrazovanju. Mi imamo sve više manjak zanatlija iz svih oblasti. Niko neće više time da se bavi. Dolaze nam ljudi sa strane i angažujemo ih tako da se bave zanatima, a naši zanati se gase. S druge strane, mi moramo ostvariti dobru saradnju sa poslodavcima na nivou tog dualnog obrazovanja kako bi napravili određena zanimanja koja su nama bitna atraktivni. Mi ga sada nemamo dovoljno dobro, čini mi se, saradnju. Ministarstvo, recimo, prve 2 godine u dualnom obrazovanju finansira neku simboličnu cifru, daje toj djeci
koja rade u određenim djelatnostima. Druge dvije godine bi trebao da daje poslodavac, ali poslodavci obično to izbjegavaju, ne kažem, nije u svim slučajima izuzecima, ali izbjegavaju, nego uzimaju novu garnituru koju plaća ministarstvo da bi smanjili sebi troškovi i tako dalje. Ali cilj svega je toga da u stvari taj poslodavac dobije kvalitetan kadar koji će odmah moći da radi i da zadovoljava interese njegove djelatnosti. I znači, mi moramo sa poslodavcima, sa Unijom poslodavaca i sa svima njima u preduzetničkom sektoru da steknemo dobru saradnju, da jasno propišemo načine i postupke kako te ljude zadržati ovdje, kako dobiti kvalitetne kadrove i u tom smislu mislim da je interes poslodavaca da budu uključeni i iz javnog sektora i iz privatnog sektora. Evo, donekle smo pokušali da obradimo dosta tema koje se tiču Ministarstva prosvjete i generalno obrazovnog sistema u Crnoj Gori. Još jedna školska i studijska godina se privodi kraju. Za kraj da mi kažete šta će to biti fokus Ministarstva u narednom periodu? Pomenuli ste dosta nekih i reformi, i novih zakonskih rješenja, i aktivnih radnih grupa. Na čemu ćete dodatno raditi tokom predstojećih mjeseci? Radi se recimo i na planu rasta, koji podrazumijeva pomoć Europske unije ovom Zapadnom Balkanu. Između ostalog će se dati određena pomoć i Crnoj Gori. Mi mislimo da imamo u okviru prosvete veoma dobrih, veoma zrelih projekata koji bi trebalo da dobiju ta financijska sredstva i računamo na pomoć oko 200 miliona tih investicija koje bi opet doprinijelo podizanju kvaliteta obrazovanja na svim nivoima i o jačanju obrazovne infrastrukture, što nam je jako važno. Radit će se i na analizi, detaljnoj analizi nastavnih planova i programa i da vidimo kakvo unapređenje tu moraju da se dogode. To je malo ipak duži proces i podrazumijeva najmanje godinu dana rada da bi se vidjelo različiti stručnjaci svih oblasti, da vidimo gdje ima tu propusta. Rekao sam, pomenuo sam zakonska rješenja koja se isto tako set zakona koji treba poboljšavati i rekao sam da će se nastaviti investicije. Mi smo svakodnevno u kontaktu sa direktorima škola, ministarka i svi mi često obilazimo škole, nastavimo da imamo dobru otvorenu komunikaciju sa svim školama, nastavimo da brzo rešavamo njihove probleme, otvoreni smo za svaku vrstu i kritike i argumentacije i nastojimo odmah da odgovorimo na probleme koje se dešavaju na terenu. Dakle, dobro je i osnovno je ta poruka da će obrazovanje biti glavni fokus sadašnje vladajuće garniture i da ćemo mi iz ministarstva insistirati da ono ostane glavni fokus kako bismo podigli nivo i kvalitet obrazovanja u što većoj mjeri i kako bismo našoj djeci omogućili da rade ovdje, uče ovdje na kvalitetan način i da ostaju ovdje da prinose razvoju društva. To bi svakako bilo lijepo. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za televiziju Nikšić. Želim vam puno uspjeha i u daljem radu. Hvala vam, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala. Također. Vama, uvaženi gledaoci, prijatno večer uz naš program i narednog ponedjeljka od 20 sati gledajte Vox Populi. Prijatno.